svetinje, ne damo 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 svetinje. Ne damo svetinje, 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 ne damo svetinje. Branitelji naše vere, čuvari naših porodica, čuvari naših svetinja, čuvari svega nasleđa istorijskog kojega su naši predci ostavili nama da čuvamo za budućnost. I ja ne znam koliko će Bog nekome od nas dati života, ali moja je želja, poruka i preporuka da ovakve anomalije kakve nas sada susreću još kada bestidno mogu da nazovu sami sebe paradom, ne dogode se za sljedećih 100 godina. Dika! Braćo i sestre, ako ne damo svetinje, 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 ne damo svetinje. dakle, braćo i sestre, Deca su svetinja! tako najljepša svetinja Božji dar, gdje jedan roditelj nema pravo, već ono samo što mu je Bog dao, da decu svoju čuva i sačuva. Da ih čuva i sačuva za buduća vremena, da čuvaju nasleđe svojih roditelja, dedova, predaka, i onda će sve biti blagosloveno. Zemlja Srbija će biti blagoslovena ako mi svojim ružnim i nevaljalim potezima ili stvarima ne budemo smetali njoj u njenom napredovanju. I ako ne budemo svojim postupcima blagodat Duha Svetoga odbijali od naše zemlje koja se Srbijom zove. I svi ćemo biti u njoj srećni i blagosloveni, koji želimo. Onima koji ne budu hteli da poslušaju, može se slobodno izreći i ono što se zove kazna. To bez razloga nećemo činiti. Dođe li vreme da ovako moramo izići i stati pred one koji budu imali nameru da ruše vrednosti Srbije, onda ćemo im izreći baš onakve kazne koje zaslužuju. I anatemu, i kletvu, jer oni ne zaslužuju ništa drugo. A ovako ih želimo da ih prosveti Gospod. Jer i to su naša deca. I to su naši ljudi. I to je naša omladina. Nažalost zavedena. Nije niko ovdje od nas naivan toliko da ne znamo šta oni čine. Ne opravdavamo ono što oni čine i što žele da učine našoj deci, nama i našoj državi. Svima vama zahvaljujemo. Molimo se Bogu i Majci Božjoj da sve što činimo bude na opštu korist i na dobro.
Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Molim vas, nemojte zameriti što sam uzeo slobodu. Neko mi ovde reče, da li vam je patrijarh odobrio da govorite? Imam ja deo eparhije u Beogradu, pa nam je svima obaveza da čuvamo Beograd. Svetinje, ne damo, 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 Naš patrijarh i članovi Svetog arhijerejskog sinoda su također osudili ovo što je planirano da se dogodi u skorašnje vreme. I zato smo blagodarni našem patrijarhu, na koga je također bio pritisak da se oglasi o mome istupanju. On se čovjek oglasio. Molim vas, draga braće i sestre, želeći vam srećne praznike, pogotovo želeći celome našem narodu, srpskom i drugim narodima koji sa nama žive u Srbiji, da nam pomogne Bog da sačuvamo naše svetinje, naše škole, drugi narodi također svoje svetinje da sačuvaju, svoje običaje i da tako svi zajedno slavimo Boga. To će biti radost, nikome šteta. A pozdravljamo i one koji donose odluke u vrhu naše države, da donose odluke one slobodno, samo one koje su korisne i da se ne boje nikakvih strahova da će se nešto drugo dogoditi. Jer ne mogu biti dve istine. Istina može biti samo jedna i ona se mora braniti. Gospod je Hristos rekao, ja sam istina, put i život. Ko zna za istinu, zna za pravi put. Amin. Ko zna za istinu i pravi put, taj ima život večni. Amin. Tako neka bude. Srećni bili, Bog vas sve blagoslovio.